Juče, znači 13. avgusta, je završen rok za prijem prijava zainteresovanih kandidata, to je grupa građana i stambenih zajednica. Konkurs je raspisan po osnovu programa o korišćenju sredstava budžetskog fonda za energetsku efikasnost za 2018. godinu i u sebi je obuhvatao dve komponente. Komponenta sufinansiranja ugradnje individualnih mernih uređaja, gde su učesnici konkursa bili grupe korisnika toplotne energije koji preuzimaju toplotnu energiju na zajedničkim podstanicama. Do ovog trenutka imamo podatak da je konkurisalo za sufinansiranje tri grupe korisnika. I druga komponenta jeste komponenta sufinansiranje izrade elaborata energetske efikasnosti, gdje su mogući korisnici bile stambene zajednice. Do sada u roku su konkurisali 10 stambenih zajednica. Što dalje sledi? Kakva je procedura i koliko subvencioniše grad? Dalja procedura je znači procena od strane komisije koja je raspisala javni poziv, procena i vrednovanje prijava. Na osnovu toga napisat će se izveštaj komisije i predlog odluke. Odluku na osnovu svih ovih elemenata donosi gradonačelnik. Nakon toga se potpisuju ugovori sa korisnicima sredstava i kreće se u realizaciju. Rok za realizovanje svih aktivnosti i za prebacivanje sredstava jeste kraj novembra meseca ove godine. I da isteknemo kad reč o subvencijama, dokoliko grad pomaže? Visina sredstava za ovu komponentu sufinansiranja individualnih mernih uređaja jeste maksimalno do 300.000 i maksimalno do 50% od ukupnog iznosa, a za sufinansiranje izrade elaborata energetske efikasnosti jeste maksimalno do 35.000 i maksimalno do 50% ukupne vrednosti elaborata. Da podsjetimo, koliko je para u fondu? U fondu je za ove dve aktivnosti ukupno predviđeno 1.850.000 sa PDV-om, 1.500.000 za aktivnost ugradnje mernih uređaja i 350.000 za aktivnost sufinansiranja elaborata. Po trenutnim podacima, to je po broju prijava, bit će i više novca, to je neki novac će ostati u fondu, tako da ćemo verovatno sagledati neke druge okolnosti i razmotriti mogućnost da u nekom doglednom vremenu opet ponovimo ove aktivnosti kako bismo i ova sredstva ponudili građanima i da se utroše.